Dobar dan, poštovani gledoci, pratite vesti na srpskom jeziku javnog servisa. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg sastaće se u Briselu sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom Aljbinom Kurtije. Premijer Kurti sastaće se u Briselu i sa izaslanikom Sjedinjenih američkih država za Balkan Gabrielom Escobarom. Ovaj sastanak, kako se očekuje, bit će pre Kurtijevog razgovora sa Jensom Stoltenbergom, generalnim sekretarom NATO-a. Kurti juče imao i telefonske razgovore sa Derekom Šoletom, savjetnikom državnog sekretara SAD-a Antonija Blinkena, kao i izaslanikom Velike Britanije za Zapadni Balkan Stuartom Pičom. Također, premijer Kosova je juče održao i sastanak sa ambasadorima zemalja Kvinte. A premijer Aljbin Kurti, predsednik Srbije Aleksandar Vučić, sastaće se sutra u Briselu nakon više od godinu dana od poslednjeg sastanka u okviru dijaloga uz posredovanje Evropske unije. Sastanak na visokom nivou o dijalogu Priština-Beograd održat će se u Briselu, gde će biti prisutni visoki predstavnik Evropske unije Josep Borel i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog između Prištine i Beograda Miroslav Lajčak. Na zvaničnoj internetskoj stranici Evropske unije najavljeno je da će sastanak početi 18. avgusta u 10:30 i da će se fokusirati na dalji put u dijalogu i postizanju sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije. Tokom sastanka na stolu će biti i aktualna pitanja, a cilj će biti spuštanje tenzija između strana. Visoki predstavnik Evropske unije održat će i odvojene sastanke sa svakim liderom. Na kraju sastanka visoki predstavnik Evropske unije Josep Borel održat će konferenciju za medije. A uoči nastavka dijaloga Kosova i Srbije, zvanični Beograd saopštava da je cilj očuvanje mira i stabilnosti i zahtev da se sprovede sve što je dogovoreno uz očekivanje postizanja kompromisa. Poznavaoci prilika u Srbiji nemaju velika očekivanja, ali smatraju da je upravo Brisel mesto gde treba rešavati sve nesuglasice. U Beogradu, bez velikih očekivanja uoči predstojećih sastanka u Briselu, najviših lidera Srbije i Kosova. Iako ističu da je dijalog neophodan zbog otvorenih pitanja i stalnih tenzija, poznavaoci političkih kretanja ocenjuju da pomak nije na vidiku, jer dve strane različito gledaju u ishod dijaloga. Ono što vidim da zanima i međunarodnu zajednicu, pre svega Vašington i Brisel, to je da se otkloni ta opasnost od mogućih sukoba 1. septembra. Vučić u Brisel ide sa zahtevom da se izbori za zajednicu srpskih opština. Kurti u Brisel ide sa težnjom da dođe do obostranog priznanja. Brisel i Vašington očekuju da se smire tenzije oko 1. septembra. Dakle, nisam siguran da tu može nešto posebno ozbiljno da se desi. Uoči nastavka dijaloga, Beograd traži sprovođenje potpisanih sporazuma, posebno o zajednici srpskih opština i postizanje kompromisa. Vučić je naglasio da je cilj dijaloga očuvanje mira i stabilnosti. Stoga se smatra da je posebno važan sastanak sa Stoltenbergom. Ono što je ovog puta zanimljivo je da briselski dijalog počinje posle razgovora dvojice lidera sa šefom NATO-a Stoltenbergom. To je ono što daje na neki način ozbiljnost, neku novu ozbiljnost ovom dijalogu, zapravo pokazuje da je Zapad svestan da je situacija zapaljiva i da Zapad želi da eliminiše bilo kakvu opasnost od izbijanja sukoba. Uoči susreta Vučić-Kurti, opozicija u Srbiji je pozvala na prekid pregovora, dok se u Skupštini ne postigne dogovor oko zajedničke pregovaračke platforme. Istovremeno, američki ambasador Christopher Hill rekao je medijima da je ovo ozbiljan trenutak u dijalogu i da je zato važno da dve strane pokušaju da ostvare napredak. KFOR je povećao svoje prisustvo na prelazima Jarinje i Brnjak, kao i aktivnosti patroliranja u tom području, kako bi povećao svest o situaciji, kažu u Kancelariji za odnose sa javnošću misije NATO-a na Kosovo. Misija KFOR-a preduzela je mere kako bi se omogućilo da brzo reaguje na sve bezbednosne izazove. KFOR je povećao svoje prisustvo na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak, kao i aktivnosti patroliranja u tom području, kako bi povećali svest o situaciji. Želimo da uverimo svakoga da je KFOR spreman da interveniše ako bude potrebno. Dodaje se u odgovoru na pitanja upućena povodom uočenog pojačanog prisustva KFOR-a kod prelaza Jarinje.
U odgovoru se kaže i da mandat misije KFOR-a, koji proizilazi iz rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 iz 1999. godine, jeste da obezbedi sigurno i bezbednostno okruženje i slobodu kretanja za sve ljude na Kosovu, navodi KFOR-ova kancelarija za odnose sa javnošću. Pokretač online kampanje protiv poskupljenja struje aktivista Visar Dilji upozorio je da će širom Kosova biti organizovani protesti ukoliko struja poskupi. Zajedno sa građanima koji su se pridružili inicijativi aktivista Visar Dilji je sinoć protestovao ispred vlade, a narednih dana su najavljeni protesti ispred KEC-a i Ustavnog suda. Prošlo je 4 dana, danas je 5. dan otkako je krenula kampanja i za sada ide dobro. Dobila je dobar odziv. Sinoć smo krenuli u prvu akciju, ali bit će i drugih. Odabrali smo 3 lokacije na kojima ćemo nastaviti sa protestima. Vlada Kosova, KEC i Ustavni sud. Inicijativu sam pokrenuo sam. Pridružili su mi se i prijatelji, dok opozicione stranke do sada nisu iskazivale interesovanje, rekao je Dilji. Potpredsednica Ujedinjenog sindikata obrazovanja, nauke i kulture Violca Šalje izjavila je da će, ukoliko vlada Kosova ne ispuni njihove zahteve, prosvetni radnici započeti generalni štrajk. Nadamo se da će školska godina početi 1. septembra, ali da li će početi zavisi od vlade. Nama je želja da školska godina počne 1. septembra i da svi učenici uživaju u prvom danu škole. Vlada je ta koja ne ispunjava zahteve za nastavnike koji su već poznati svima. Savez samostalnih sindikata Kosova je održao sastanak izvršnog predsjedništva i na sastanku je utvrđeno da ako vlada ne započne dijalog do 17. avgusta i ne počne sa realizacijom zahteva sindikata, sledi štrajk, kazala je potpredsjednica Ujedinjenog sindikata obrazovanja, nauke i kulture Vjosa Šalja. Ona smatra da će generalni štrajk početi 24. avgusta ili 25. avgusta. Nadamo se da do štrajka neće doći, ali ukoliko vlada ne razmisli, onda će nastavnici biti u generalnom štrajku i neće biti učenika u školskim klupama, rekla je Šalja. U okviru obeležavanja Međunarodnog dana mladih u Gračanici bilo je reči o najaktuelnijim problemima mladih na centralnom Kosovu i načinima kako oni mogu biti prevaziđeni. Ove godine omladinska organizacija Centar manjinske zajednice ukazala je mladim vozačima da se odgovorno ponašaju u saobraćaju. Ove godine za Međunarodni dan mladih želimo da poručimo svim mladim vozačima, početnicima, da se odgovorno odnose prema sebi i ostalim učesnicima saobraćaju, da poštuju pravila i propise, ograničenje brzine, jer na taj način doprinose povećanju bezbednosti, odnosno ukupnoj bezbednosti u saobraćaju. Miljana Ilić iz nevladine organizacije Centar manjinske zajednice skrenula je pažnju na sve veću migraciju mladih. Glavni problem mladih jeste nezaposlenost, zato mladi odlaze iz ove sredine da bi se školovali onako kako oni žele, da upišu željeni fakultet, ali mladi koji završavaju fakultete van ovih prostora ne vraćaju se ovde jer ne postoji mesto gde bi oni mogli da se zaposle, to jest velika je retkost. Ono što glavno nedostaje jeste i ovde, mladi nisu dovoljno slobodni, nemaju tu slobodu kretanja kao drugi, onda nedostaje taj edukativni centar. Lidija Mašić iz Omladinskog centra u Gračanici ističe da su mladi zapostavljeni u društvu na svim nivoima. U ovom momentu se mnogo malo pažnje obraća na mlade, da su realno oni budućnosti i da oni se nastavljaju u nekom momentu. Tako da mislim da bi malo trebalo više pažnje. To je ono što mladi kažu, da bi trebalo malo više pažnje se obrati na njih. Upravo i ovaj Međunarodni dan mladih organizovan kako bi skrenuli pažnju na neka pravna, kulturna pitanja mladih, tako da u tom smislu je jako loš. Prema istraživanjima, mladi kao razloge odlaska sa Kosova najčešće navode niske plate u privatnom sektoru, loše uslove rada, rad bez ugovora i lošu političko-bezbednostnu situaciju. A Dom kulture u Gračanici po prvi put organizuje filmsko leto za mlade, koje podrazumeva prikazivanje filmova na otvorenom. Publika će od 17. do 19. avgusta imati priliku da iz Lazy Bag fotelja pogleda neka novija filmska ostvarenja, kako iz domaće, tako i strane kinematografije.
Pripreme su u punom jeku. Odmah nakon našeg razgovora krećemo sa montažom platna, sa postavljanjem lazy bag fotelja ispred platna, sa montiranjem ozvučenja, sve spremno za filmsko leto, za jednu manifestaciju koja se po prvi put održava na ovim prostorima. Inače, manifestacija podrazumeva projekcije filmova pod vedrim nebom, odnosno gledanje nekih od najnovijih filmskih ostvarenja, kako iz domaće, tako i strane kinematografije, iz lazy bag fotelja. Dakle, kao što sam rekao, publika na ovim prostorima i šire nije imala prilike da vidi ovakvu vrstu manifestacije, pa ih ja to ovim putem i pozivam da dođu i da pogledaju neke od filmova koje smo pripremili za njih. Moram naglasiti da je broj karata, odnosno broj lazy bag fotelja ograničen, dakle imamo ih 50, a ko prvi karti njemu fotelja, tako da evo, ovim putem kažem, opet pozivam da ljude što pre dođu i nabave svoju kartu za predstojeće filmove. Je bilo teško organizovati ovako nešto? Nimalo nije teško, ništa nije teško kad čovjek voli, pogotovo kada je jedna ovakva manifestacija u pitanju koja, ja mislim da je izmamila kod zainteresovanja kod mnogih filmofila, ne samo u Gračanici, već i šire. Tako da, sa zadovoljstvom i velikim entuzijazmom smo pripremali ovu manifestaciju. Još koja reč o vremenu na Kosovu danas, pretežno sunčano i toplo. Najviša temperatura u Prištini iznosila je 31 stepen. Za sutra meteorolozi najavljaju još toplije vreme, sa temperaturama do 35 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.